Pozdrav svim našim gledalcima. U nastavku pogledajte kako je izgledao Temišvar u decembru prošle godine. Nadam se da ćete uživati u ovoj našoj pešačkoj turi i zajedno sa nama vidjeti kako je lepo okićen ovaj grad. Dragi moji, evo nas u centru Temišvara. Malo smo seli ovdje da popijemo neko piće, malo da se zgrejemo, pa nastavljamo dalje našu šetnju kroz ovaj prelep grad. Kao što vidite iza mene u pozadini da je sve lepo okićeno, sve izgleda kao čarobna bajka, zaista je sve prelepo. Javit ćemo vam se malo kasnije sa neke druge lokacije. Să aveți Crăciun fericit și doresc acum înainte de plecare să felicit organizatorii pentru că fac lucruri extraordinare. Doamne ajută, Crăciun fericit! Vă iubim!